Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. Na samom početku pogledajte vesti koje su obeležile dan za nama. U Velikom Trnovcu na izbornom mestu broj 6 ponovljeno glasanje za parlamentarne izbore. U Vranju na raspolaganju 980 mesta za upis u srednje škole. Boravak na bazenu spas od letnje žege. Ekipa televizije Vranjska Plus posetila bazen kod sportske hale. Balkansko odbojkaško prvenstvo za žene u Vranju od 6. do 10. jula. Prvi dan jula biće u znaku pravih letnjih vrućina. Sunčano vreme tokom dana, u popodnevnim satima moguć kratkotrajni pljusak sa grmljavinom. Maksimalna temperatura do 34 stepena. U službi vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. U Velikom Trnovcu nadomak Bujanovca na izbornom mestu broj 6 u osnovnoj školi Muharem Kadriju ponavlja se glasanje po peti put za parlamentarne izbore koji su održani 3. aprila. Pravo glasa ima 1089 građana i od ovog biračkog mesta zavisi i proglašenje rezultata parlamentarnih izbora. U Velikom Trnovcu nadomak Bujanovca na izbornom mestu broj 6 ponavlja se glasanje za parlamentarne izbore. Kako bi se izbori održali, imenovan je novi sastav biračkog odbora, a glasanje protiče bez problema. Prisutni su i predstavnici Republičke izborne komisije, naglasio je predsednik biračkog odbora Milovan Aleksić. Biračko mesto je otvoreno na vreme u 7 i 8 nekih minuta, u 7 i 10 časova je glasao prvi birač, problema nije bilo do sada, ja se nadam do kraja vremena biračkog prava neće biti problema. Imamo nevladine organizacije CRTU i gospodin Veljko Dalović. Imamo predstavnike Republičke izborne komisije. Član biračkog odbora i predstavnik albanske koalicije Rahim Salihi istakao je da očekuju da će građani glasati u što većem broju i da će oni kao koalicija osvojiti jedan poslanički mandat. Za sada nemamo nekih problema kojima bi bilo značajno govoriti. Izbori su organizovani na način na koji treba da budu organizovani. Veliki je broj građana prihvatio našu poruku da za po peti put do duše učestvuju na ovim izborima i to je za nas koalicija znak da Albanci itekako žele da imaju svog predstavnika u parlamentu kako bi koristili još jedno političko sredstvo kako bi rešili svoje svakodnevne probleme. Na ovom biračkom mestu pravo glasa ima 1089 građana i od ovog glasanja zavisi kada će biti proglašeni rezultati parlamentarnih izbora. U organizaciji Vlade Srbije i Odbora za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije i u saradnji sa gradom Štip i udruženjima Srba u Severnoj Makedoniji na brdu Kalenica kod Štipa obeležena je 109-godišnjica Bregalničke bitke. Vence i cveće položili su državni sekretar Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja Miodrag Kapor, izaslanik Ministarstva odbrane potpukovnik Vujica Vukobratov, ambasadorka Srbije u Severnoj Makedoniji Nevena Jovanović, zastupnik Srba u Sobranju Ivan Stojiljković, delegacije Štipa, Vranja, Bujanovca, predstavnici Vojnog sindikata Srbije kao i delegacije Udruženja Srba u Severnoj Makedoniji. Nakon završetka ceremonije, zvanične delegacije nastavile su put Velesa gde su položili vence i cveće na spomen kosturnicu u selu Karaslare kod Velesa. U ime grada Vranja vence su položile gradska većnica Izabela Savić i predsjednica Udruženja potomaka ratnika oslobodilačkih ratova Srbije do 1918. godine Olivera Đorđević. U
Kulturno-obrazovni centar Vranje organizovao je u maju mesecu regionalno takmičenje talentovanih učenika sa teritorije Pčinskog i Jablaničkog okruga. Nakon toga održano je državno takmičenje u Beogradu i Pančevu, gde su učenici osnovnih i srednjih škola postigli zavidne rezultate. Tim povodom, Kulturni omladinski centar je organizovao svečanu dodelu diploma i nagrada najbolje plasiranim učenicima, koje su prisustvovale zamenica gradonačelnika Zorica Jović i gradska većnica Izabela Savić. Zamenica gradonačelnika pozdravila je prisutne i izrazila zadovoljstvo zbog susreta sa polaznicima, kojima je uručila diplome i nagrade. Grad Vranje će uvek biti podrška nadarenim učenicima koji na najbolji način predstavljaju lokalnu samoupravu. Vi ste budućnost ovog grada, istakla je zamenica gradonačelnika Zorica Jović. Osmaci su juče kombinovanim testom završili polaganje završnog ispita. Preliminarni rezultati testa biće objavljeni u petak 1. jula, a istog dana učenici mogu da podnesu žalbu elektronski ili u svojoj osnovnoj školi. Nakon toga 5. jula biće objavljeni konačni rezultati. Prosvetni savjetnik Jovica Stevanović kaže da je polaganje prošlo bez ikakvih problema, a u Vranju ima 980 mesta za buduće srednjoškolce. Završni ispit osmaci širom Srbije polagali su 522 škole od 1260, koliko je bilo planirano, jer je tako odlučeno iz bezbednosnih razloga. Budući srednjoškolci u Vranju su polagali u gimnaziji, medicinskoj školi, ekonomsko-trgovinskoj školi i u osnovnoj školi Predrag Deveđić u Vranjskoj banji. Prema rečima prosvetnog savjetnika Jovice Stevanovića, u Pčinskom okrugu sve je prošlo bez problema. Prema našim informacijama koje smo dobili od supervizora, a i kolege koje su posjećivali škole, sve škole su na vreme odradili taj pripremni posao što se tiče organizacije rada polaganja završnog ispita, tako da nismo imali nikakvih problema tokom polaganja završnog ispita. U Pčinskom upravnom okrugu imamo 1901 učenika koji završava 8. razred, a što se tiče grada Vranja 777. Što se tiče grada Vranja imamo još i 23 učenika, odnosno polaznika funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih i oni su se također odazvali polaganju završnog ispita i javljaju se za upis u srednje škole. Preliminarni rezultati testa biće objavljeni u petak 1. jula, a istog dana učenici mogu da podnesu žalbu elektronski ili u svojoj osnovnoj školi. Nakon toga 5. jula biće objavljeni konačni rezultati. U Pčinskom upravnom okrugu imamo 2210 slobodnih mesta, u gradu Vranju 980. To praktično znači da ćemo imati mesta za sve učenike da se upišu. Nama će se javiti verovatno problem formiranja pojedinih odeljenja zbog nedovoljnog broja učenika koji će da se prijave za te škole, odnosno za te obrazovne profile. Šta sada najviše kod nas hoće da upišu decu u Vranju? Pa u principu u posljednje vreme odeljenja, odnosno smerovi gimnazije se uglavnom popunjavaju 100%, medicinska škola 100% upisuje učenike, ekonomska škola do sada je se upisivala planiran broj učenika. Pojedini profili, recimo računarski tehničar ili tehničar drumskog saobraćaja također su popunjavane, ali smo imali problem sa popunjavanjem profila u poljoprivrednoj školi, u tehničkoj školi, kad su u pitanju proizvoda zanimanja i hemijsko-tehnološkoj školi. Lista želja može da se podnese putem portala Moja srednja škola uz mogućnost neograničenog broja izmena i dopuna do 6. jula 2022. godine, a roditelji će 13. jula 2022. godine na portalu imati uvid u listu raspoređenih učenika po obrazovnim profilima i smerovima u srednjim školama. Drugi upisni krug je 15. jula. Spaljivanje strništa je štetno za zemljište, ali i veoma opasno za celu okolinu. Ovakvo tretiranje zemljišta povećava troškove proizvodnje zato što osiromašuje plodno zemljište. Stručna lica apeluju na poljoprivredne proizvođače da ne spaljuju strništa jer može doći i do katastrofe širokih razmera i požara. Kazne za spaljivanje žetvenih ostataka su izuzetno rigorozne. Visoke temperature donose topliji vazduh što ubrzava proces žetve strnih žita u ovom periodu. Često se dešava da se nakon žetve poljoprivredni proizvođači odluče za paljenje strništa, što je izuzetno opasno. Vatra se može proširiti i izazvati požare većih razmera, a u svemu tome je i niz negativnih posledica koje dovode do degradiranja zemljišta. Time devastiramo zemljište, uništavamo kompletnu mikrofloru u zemljištu, što samim tim utiče na dalje
obrazovanje tog humusnog sloja. Dakle, ako smo uništili humusni sloj, mi nemamo šta da očekujemo dalje. Istakla bih da bi se jedan centimetar humusnog sloja obrazovao u zemljištu, potrebno je 100 godina rada mikroorganizama. Ako smo mi spalili strnjište, mi smo kompletnu mikrofloru i faunu uništili. Janjićeva je dala rešenje koje će imati pozitivan efekat i to bez paljenja žetvenih ostataka. Da bismo sačuvali tu vlagu koja se nalazi u dubljim slojevima zemljišta, potrebno je da zatvorimo mikropore koje su se napravile u zemljištu. Plitkim zaoravanjem žetvenih ostataka zatvaramo pore, unosimo organsku materiju u površinski sloj. Preporučila bi upotrebu nekog mikrobiološkog đubriva koje bi uticalo na brže razlaganje tih žetvenih ostataka i kvalitetnije razlaganje. Spaljivanje strništa i biljnih ostataka zabranjeno je zakonom o zaštiti od požara, ali je regulisano od strane Ministarstva poljoprivrede. Kazne su rigorozne i dalekosežne. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u saradnji sa institutom BioSense napravili su digitalnu platformu dim.rs koja služi detektovanju svih paljenja strništa na teritoriji naše zemlje. Tako da poljoprivredni proizvođači koji planiraju da pale svoje strnište treba dobro da razmisle da li da to rade ili ne. Kazne su, razlikuju se za fizička lica i za pravna lica. Za fizička lica su 100.000 dinara plus prebacivanje gazdinstva u pasivni status 3 godine. A za pravna lica mislim da je ta kazna puno veća. Posle paljenja plodonosni sloj zemljišta prekriven je pepelom i pretvara se u prašinu, koju lako odnose vetrovi i spiraju kiše, tako da nestaje sloj koji je najvažniji za donošenje roda u narednoj godini. Do 10. jula ove godine važi javni poziv za sve ustanove, preduzeće i firme za pružanje usluga mladima. Cilj grada Vranja za izdavanje omladinskih kartica korisnicima usluga sa posebnim pogodnostima je motivisanje mladih sugrađana za veće uključivanje u kulturna i sportska dešavanja u gradu, kako bi se doprinulo kvalitetnom razvoju društvene sredine, rekao je za Vranjsku Plus koordinator Kancelarije za mlade Luka Trajković. Reakcije mladih su veoma fantastične zato što je ovo novina kod nas i oni su to prepoznali. Dobro. Da će im lokalna samouprava i kancelarija za mlade priuštiti nešto što do sada nikada nisu imali. Odmah nakon što su vidjeli vest na profilu kancelarije za mlade, veliki broj mladih me je kontaktirao. Hteli su da se raspitaju šta im te omladinske kartice doprinose, šta znače, ali pored toga što su sami mladi zainteresovani, veliko interesovanje vlada i kod njihovih roditelja. Zato što me veliki broj roditelja kontaktirao, nisu znali koji su uslovi, pa sam im ja dodatno objašnjavao, iako su uslovi zaista jednostavni, bitno je da mlada osoba ima od 15 do 30 godina i da je sa teritorije grada Vranja. To je jedini uslov. 27. juna je raspisan javni poziv za sve ustanove, preduzeća, javna i privatne firme, tako da je to trenutno sad u toku. Imamo neka saznanja da su pojedini privatnici konkurisali, pojedine ustanove kulture, tako da očekujemo do 10. jula da konkurišu još što predstavnici javnog sektora, što predstavnici privatnog sektora i onda nakon toga podvučemo crtu i vidimo šta su se oni ponudili mladima. Javni poziv se završava 10. jula, nakon toga sumiramo i nakon par dana raspisujemo javni poziv za sve mlade i očekujemo da se veliki broj mladih... I onda se ljudi koje interesuju ovakve stvari, na primjer između ostalog, javljaju gde? Po tom javnom pozivu oni će imati 3 opcije. Prva opcija je da pošalju svoju dokumentaciju poštom. Druga opcija je da preko pisarnice naznače na kancelariju za mlade. I treća opcija jeste da putem maila pošalju sve podatke
što mislim da je po meni i najbolja opcija za sve mlade, zato što živimo u digitalnom dobu. Čist vazduh, netaknuta priroda, zdrava hrana, sve su to preduslovi za razvoj etnoturizma. Nadomak Trgovišta otvoreno je odnedavno etno selo Baba Spaska. Dugogodišnje iskustvo i znanje jednog ugostitelja iz Trgovišta navelo ga je da krene da se bavi seoskim turizmom i spremanjem specijaliteta iz ovog kraja. Ovde radimo to, znači, od davnina, što se tiče pljeskavica, roštilj, to je radio moj otac i ja to radim. Ova gotova jela isto, ovo je jela pod sačem, kao što sam spremio, vidjeti sami salate, to sve, znači to se sprema, to smo od ranije spremali. Znači to je ostalo naša tradicija. Tako da, to su te novine koje mi sad, eto, na neki način nešto savršavamo da, eto, pljeskavica, te sad je počela pljeskavica da se pravi sa pečurkom, prilog unutra da ima pečurka u meso, pa onda stavlja se povrće, recimo, i tu ima još puno tajni koji tako. Da se svaki kurir ima svoju tajnu. Je, svako ima svoju tajnu, da, što će jel. Pčinjska mučkalica je nešto posebno što obavezno mora da se proba ukoliko posetite ovo etno selo. To je pčinjska mučkalica koju ja spremam na malo drugačiji način od su one mučkalice koje je leskovačka mučkalica. Ja sam joj usavršio pošto mi imamo pečurke u većoj količini, tako da mi je spremamo sa pečurkama, mada ne ide u leskovačku mučkalicu, ne idu pečurke, ali mi smo to nekako sasvim usavršili drugačije i mnogo nam je lepše kad ubacimo pečurku. Postoji još mnogo razloga da posetite ovaj deo Pčinjskog okruga. Živo u termometru pokazuje sve višu temperaturu, te svi tražimo način da prijatnije provedemo vrele letnje dane. Jedan od načina je boravak na bazenu. Ekipa televizije Vranjska Plus posetila je bazen kod sportske hale. Ovih dana temperature su sve više, leto je uveliko počelo, a spas od letnje žege mnogi pronalaze pored neke vode. Mi se nalazimo na bazenu kod sportske hale koji pripada javnoj ustanovi Sportski objekti. Da vidimo kakva je ovde atmosfera. Po otvaranju bazena polako pristižu i posetioci, uglavnom mlađe dobi. Došla sam na bazen i igram se. Da li plivaš? Da. Znaš da plivaš? Da. Kako ti ovde na bazenu? Odlično. Koliko često dolaziš na bazen? Pa ovo mi je prvi put ove godine. A inače? Dolazim svako leto. Da li znaš da plivaš? Da. Bazen je počeo sa radom 25. juna. Direktor javne ustanove Sportski objekti Boban Mladenović kaže da sa radom počinju uglavnom u isto vreme kada počne i letnji raspust. Poseta bazena najveća je u popodnevnim satima. Mi svake godine krećemo sa radom kad se raspuste deca. Deca su se raspustila ove godine u petak 24. juna. Mi smo krenuli odmah od subotu. Taj dan je bio besplatan za naše kupače. Tog dana je bila malo veća posećenost. Nakon toga, verovatno zbog polaganja prijemnih ispita i maturskih ispita, manja je posećenost. Oko stotinak dece imamo svakog dana. Ali evo, nadam se da će od vikenda sa ovim toplim vremenom kreći i povećena prisutnost naših gostiju. Na ovom bazenu svake godine organizuje se i škola plivanja. Mi smo krenuli sa prikupljanjem, znači, podataka za decu, to naši spasioci na bazenu već skupljaju. Najverovatnije ćemo u julu, početkom jula krenuti, bit će obavešteni naši sugrađani. Mi uvek tako krenemo početkom jula, mada nas i ovo malo nevreme, malo nam je odložilo početak škole plivanja, ali nadam se da neki 5 do 10 dana će krenuti i škola plivanja na bazenu. Koja je cena? Cena sedmodnevnog kursa je 1500 dinara. Radno vreme bazena kod sportske hale je od 10 do 18 sati. Cena ulaznice je 200 dinara, a za decu do 5 godina ulaz je besplatan. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju efikasnom akcijom uhapsili su BS i ZI, obojice iz okoline Preševa, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo, ugrožavanje sigurnosti.
Oni se sumnjiče da su zajedno sa još dvojicom muškaraca za kojima policija traga u noći 25. juna ove godine na više lokacije u gradu lepili plakate sa fotografijom Verana Matića i uvredljivom sadržinom. Osumnjičenima je po nalogu zamenika tužioca Osnovnog javnog tužilaštva u Vranju određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju efikasnom akcijom uhapsili su SS iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo krađa u pokušaju. On se sumnjiči da je ušao u stambenu zgradu u Vranju i pokušao da 72-godišnjoj ženi istrgne iz ruku torbu sa novcem i namirnicama. Kada je žena počela da doziva pomoć, osumnjičeni je pustio torbu i pobegao. Iako događaj nije prijavljen policiji, već samo objavljen na jednoj društvenoj mreži, policija je odmah po saznanju da je izvršeno krivično delo operativnim radom uspjela da identifikuje i pronađe osumnjičenog. SS je uz krivičnu prijavu priveden Osnovnom javnom tužilaštvu u Vranju. Grad Vranje će biti domaćin najvećeg odbojkaškog sportskog događaja Balkanskog prvenstva za kadetkinje, na kome će učestvovati 7 reprezentacija. Odbojkaški savez Pčinjskog okruga i odbojkaški klub Panda kao tehnički organizatori dobili su poverenje za dugogodišnji predani rad na svim odbojkaškim poljima. Ženska kadetska reprezentacija Srbije igraće na Balkanskom prvenstvu 2022. godine u Vranju od 6. do 10. jula. Kadetkinje Srbije će igrati u A grupi sa Bugarskom, Bosnom i Hercegovinom i Moldavijom, a u B grupi će igrati Turska, Rumunija i Severna Makedonija. Kadetkinje Srbije će prvi meč u dvorani Vranje odigrati u sredu 6. jula protiv Moldavije od 20 časova. U drugom kolu Srbije će u četvrtak 7. jula igrati protiv Bosne i Hercegovine od 20 časova, a u posljednjem trećem kolu u petak 8. jula protiv Bugarske od 20 časova. Sponzor vremenske prognoze VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. A kakvo nas vreme očekuje tokom sutrašnjeg dana, pogledajte u nastavku. Prvi dan jula biće u znaku pravih letnjih vrućina. Preovlađivaće sunčano vrijeme tokom dana, dok je u popodnevnim satima moguć kratkotrajni pljusak sa grmljavinom. Maksimalna temperatura do 34 stepena. Tropski dan i u mestima Pčinjskog okruga. Kraj radne nedelje obeležiće sunčan i sparan dan, a osveženje stiže u večernjim satima. Jutarnja temperatura 17 stepeni, najviša dnevna 34 stepena. U petak pretežno sunčano i veoma toplo u svim krajevima naše zemlje. Posle podne u brdsko-planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti tek ponegde kratkotrajni pljusak s grmljavinom. Vetar slab, promenljivog smera. Najniža temperatura od 16 do 24, najviša dnevna od 34 do 37 stepeni. Svim hronično obolelim i osjetljivim osobama se savjetuje naročita opreznost usled očekivane biometeorološke situacije. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu nervoze, malaksalosti i glavobolje. Preporučuje se izbjegavanje boravka na otvorenom u najtoplijem delu dana, primjena adekvatne zaštite od UV zračenja, kao i smanjenje fizičkih napora. Na kraju dnevnika podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti dana. U Velikom Trnovcu na izbornom mestu broj 6 ponovljeno glasanje za parlamentarne izbore. U Vranju na raspolaganju 980 mesta za upis u srednje škole. Boravak na bazenu spas od letnje žege. Ekipa televizije Vranjska Plus posjetila bazen kod sportske hale. Balkansko odbojkaško prvenstvo za žene u Vranju od 6. do 10. jula.
Prvi dan jula bit će u znaku pravih letnjih vrućina. Sunčano vreme tokom dana, u popodnevnim satima moguć kratkotrajni pljusak sa grmljavinom. Maksimalna temperatura do 34 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik. Sve informacije možete pronaći i na našem portalu. Hvala na ukazanom poverenju. Prijatno!